Poštovane kolegice i kolege, dobrodošli i hvala vam što ste danas s nama i što ćemo zajedno proslaviti još jednu uspješnu godinu ASA banke. Ja sam Alma Beganović i bit ću moderatorica danas. Banka je završila sa krajem 2023. godine sa 3 milijarde i 26 miliona bilansnom sumom. To je rast od 210 miliona ili 7,5%. Bruto krediti su rasli 146 miliona i 498 hiljada, što je rast od 8,6%, što čini bruto kreditni portfolio od 1 milijardu 855 miliona. Naši depoziti iznose 2 milijarde i 615 miliona, što je 177 miliona više u odnosu na kraj 2022. I ukupni kapital zaključno sa 2023. je 366 miliona i naš osnivački kapital od 313 miliona je najveći osnivački dionički kapital u državi. Neto rezultat sa krajem 2023. je 50 miliona i 500 prije poreza na dobit, 46 miliona neto dobit, što je za 22,7% više nego kraj 2022. To u nekim izveštajima koji budu izlazili će biti još više, ali oni nisu konsolidovali podatke ASA banke i ASA banke naše i snažne iz 2022. jer mi smo poslovali kao dva zasebna pravna subjekta do decembra mjeseca. Tako da mi smo naravno te podatke konsolidirali i isto tako možemo najaviti, to jest donijeli smo odluku da krajem marta mjeseca, što Skupština treba da usvoji, se isplati dividenda našim dioničarima od 22 miliona. U prošloj godini je to bilo 16. Ta politika isplate dividendi će se nastavljati, tako da kako naši većinski dioničari, tako i mali dioničari zaista imaju jedno dioničko društvo koje je perspektivno i koji ima povrat na kapital, na ono što je uloženo.